U predstojećem 14. kolu Superlige Srbije Vojvodina će sutra gostovati Metalcu iz Gornjeg Milanovca, dok će drugi novosadski Superligaš Proletar dočekati Napredak. Što se tiče ostalih parova, Novi Pazar će u subotu ugostiti ekipu Zlatibora, OFK Bačka, fudbalere Rada. Radnički će na svom terenu igrati protiv Radnika, Mačva dočekuje Javor Matis, dok će crno-beli iz Beograda biti gosti Spartaku. TSC će pokušati da savlada Mladost, a Čukarički fudbalere Voždovca, dok će Inđija u nedelju gostovati Crvenoj zvezdi u Beogradu.